Kada je u pitanju zakazivanje sjednice Narodne skupštine narednih dana u Banja Luci i na kojoj bi se raspravilo o potezanju pitanja vitalnog nacionalnog interesa vezano za smjenu generalnog konzula Bosne i Hercegovine u Čikagu, Srpska demokratska stranka će dati svoj doprinos učestvovati u radu Narodne skupštine i podržati potezanje, odnosno ulaganje vitalnog nacionalnog interesa. Ali će ovu priliku SDS i da iskoristi da ukaže na lošu poziciju Republike Srpske kada je u pitanju spoljna politika Bosne i Hercegovine. SDS sa zabrinutošću ukazuje na poziciju i nedovoljnu poziciju i srpskih kadrova i Republike Srpske i ukazuje da slučaj Pecanac nije izolovan slučaj. Mislimo u SDS-u da smo spoljnu politiku prepustili drugima, da se glas iz Republike nedovoljno čuje i nedovoljno zastupaju interesi Republike Srpske. Mnogo je primjera posljednjih mjeseci, da ne kažem posljednjih godina, kada je u pitanju i glasanje u Siriji, kada je u pitanju glasanje o Gruziji, kada smo na neki način iznevjerili i očekivanja Rusije. SDS sasvim jasno ukazuje na najlošiju poziciju srpskih kadrova u posljednjih 15 godina, ukazuje na rasprostranjeni nepotizam u Ministarstvu spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. Mnogi kadrovi su na margini, a čak se može desiti i to, kao što je sada slučaj, da na najvažnijim destinacijama, kao što je Amerika, srpske interese zastupa i ratna sekretarica Harisa Silajdžića. U tom smislu Srpska demokratska stranka će vrlo brzo vođenje spoljne politike i kako to vidi Srpska demokratska stranka predstaviti građanima, odnosno javnosti u narednim sedmicama i mjesecima. Evo, to je, rekao bih, prvo pitanje. E sada, možda nekoliko riječi da kažem ili da ponovim neke stavove Srpske demokratske stranke koji se odnose na aktuelna dešavanja, odnosno proteste u više gradova Bosne i Hercegovine. Bez obzira kako god se oni završe, protekli ili aktuelni protesti ostavit će dubok trag u bosansko-hercegovačkom društvu. I ovo je prilika da Srpska demokratska stranka ponovi svoj raniji stav da vlast želi da mijenja na izborima, a ne na protestima. Smatramo i lošim i bježanje od stvarnosti aktuelne vlasti i pokušaj da se u Republici Srpskoj izmišljaju zavjere i neprijatelji kada su protesti u pitanju. U tom smislu Srpska demokratska stranka smatra da su duboko ukorijenjeno siromaštvo i stagniranje Republike Srpske, odnosno društva u cjelini, naš ključni neprijatelj, a Republika Srpska se najbolje može braniti njenim ekonomskim napretkom i prosperitetom. Ovo je prilika da se kaže da Republika Srpska zna šta znači odgovornost prema Republici Srpskoj. Ne treba niko da je uči patriotizmu, ponajmanje aktuelna vlast u Republici Srpskoj, ali odgovornost za socijalno-ekonomsko stanje u društvu je aktuelna vlada Republike Srpske i to želimo posebno, znači posebno da istakne. Srpska demokratska stranka je spremna za izbore bilo koje vrste, da li se radi o prijevremenim izborima ili se radi o redovnim izborima. Naša ponuda od prije nekoliko dana je u suštini samo ponuda za razmišljanje aktualnoj vlasti, jer oni imaju sve mehanizme za donošenje odluke sa svojim koalicijskim partnerima ove ili one vrste. To je, naša ponuda se sastoji u tome da vlast razmisli
o tome da li je bolje u ovom trenutku u Republici Srpskoj da krećemo ka prijevremenim izborima ili da čekamo 8 mjeseci. Mi smatramo da je 8 mjeseci predug period, da za 8 mjeseci pitanje da li aktualna vlast može da izdrži ovaj period, jer je nezadovoljstvo i gnjev ogroman. Mi smatramo aktualna vlast da je zabavljena praktično vlastitim opstankom i da nema nikakvu viziju niti plan kako da ovo društvo vodi u narednih 8 mjeseci. Znači, mi smo spremni za izbore, da li se radi o redovnim ili prijevremenim izborima. To je što se tiče, znači, ove aktualnog trenutka, odnosno protesta i mogućnosti za vanredne i prijevremene izbore. Smatramo zaista da je problem što se manipuliše sa aktualnim događajima i usmjeravaju strahovi, opravdani strahovi građana u pogrešnom smjeru. Možda je ovo prilika da kažem nekoliko stvari ili nekoliko tema koje se odnosi na Južni tok. Srpska demokratska stranka pozdravlja ruske investicije u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Takve investicije je bilo proteklih godina više. One svakako donose prosperitet i ekonomsku stabilnost cjelokupnog društva kako u Republici Srpskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Uvjereni smo da će takvih investicija biti i u buduće. U tom smislu smatramo i da je dobar projekat, dobra investicija Južni tok, ali u svakom slučaju sa ovom investicijom na bilo koji način ne treba politizovati ili manipulisati. Ne radi se ni u kom slučaju o civilizacijskom projektu, radi se jednostavno o dobrom komercijalnom projektu, a on će biti dobar ukoliko cijena gasa iz Rusije bude konkurentna i ukoliko korisnika bude što više. U tom smislu mi smatramo lošim što se po pitanju ruskog projekta, odnosno Južnog toka, kalkuliše i zatvara suviše usko. Mislim, bez značajnog broja korisnika na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine ovaj projekat može da ima određenih problema. O tome je govorila i ruska strana i u tom smislu smatramo da je potrebno nastaviti razgovore sa Federacijom Bosne i Hercegovine kako bi se i oni uključili u ovaj značajan projekat. Ja sam na početku rekao da ovo ne treba smatrati civilizacijskim projektom, jer se zaista radi o jednom kraku, ne primarnom vodu, ne ubiremo tranzitnu taksu i to je, rekao bi, nešto što već imamo u Bosni i Hercegovini, pa vi dobro znate da i Federacija i Republika Srpska već koriste ruski gas sa gasovodom koji je nešto južnije, koji iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu ulazi u Zvorniku i ovdje ga koristimo i mi u Sarajevu i u istočnom Sarajevu. Tako da mi praktično ovim pravimo samo još jedan krak, ali nešto sjevernije od ovog kraka. Ovo je prilika i da kažem da Srpska demokratska stranka smatra lošim sporazum vlade Federacije i vlade Republike Srpske oko otplate duga za isporučeni ruski gas u iznosu od 104 miliona dolara. Toliko, naime, iznosi dug Bosne i Hercegovine, odnosno njene privrede za isporučeni gas prije rata, potrošnju gasa u toku rata i potrošnju gasa od 1996. godine do danas. Dug do 1992. godine iznosio je nekih nepunih 23 miliona dolara. Pregovori oko otplate ruskog gasa tekli su posljednjih godina i u svakoj prilici Republika Srpska je prihvatala da se udio u dugu Republike Srpske može maksimalno kretati od 25 do 30% ukupnog duga, obzirom da najveću količinu gasa i ranije i tokom rata i danas koriste građani i privreda Federacije. Međutim, vlada Republike Srpske je pristala da se
sporazumom ovaj dug podijeli na pola, što smatramo zaista štetnim, i na ovaj način Republika Srpska je oštećena za najmanje 20 miliona dolara. Evo, to su ove tri teme. Ja predlažem da, znači, u okviru njih ili eventualno neka druga pitanja, vi iskoristite i sada postavite. Gospodine Žaroviću, kako komentaršete izjavu člana predsjedništva Bakira Izetbegovića, kome se ne sviđa u Bosni i Hercegovini, može da ide, i on vas podsjeća to na nešto? Pa znate, sličnih poruka bilo je i ranije, one su najčešće dolazile iz Sarajeva i najčešće su dolazile kada ulazimo u izbornu godinu. Mislim da je to nekakav sličan slučaj. Ova poruka ne doprinosi ničemu drugom, ne doprinosi pomirenju ili stvaranju sigurne, bezbjedne atmosfere u Bosni i Hercegovini. Ona na neki način, pretpostavljam da može samo da mobiliše jedan broj građana u jednom dijelu Bosne i Hercegovine, i to mi liči na, rekao bi, već prepoznatljiv scenario iz ranijih izbora, odnosno dogovor određenih lidera u Bosni i Hercegovini pred izbore da jedni druge napadaju. Znači, iz Banja Luke ćemo vjerovatno uskoro čuti povike da mi nećemo da idemo u Teheran, a iz Sarajeva će doći slične poruke poput ovo, i na taj način se manipuliše sa strahovima građana i, rekao bih, skreće pažnje sa najvažnijih tema u Bosni i Hercegovini, o čemu sam malo prije govorio. Ja vas molim, evo, sutra stiže u BiH Filip, ono će na saslušanje pozvati domaće političare, da to prokomentašete, tačno i kažete kakva su vaše očekivanja od toga. I evo, mada ste možda dijelom i odgovorili, ali ipak ako može nešto šire, kako gledate na ovu poziciju sad i ove zahtjeve boračke organizacije u Republici Srpskoj i ove proteste koji se organizavaju? Pa dobro, File dolazi sutra, za koji dan iza toga Catherine Ashton, i očito da vjerovatno sada u žiži interesovanja neće biti presuda Sejdić Finci, nego neke druge aktuelni trenuci, protesti, kriza uopšte u Bosni i Hercegovini. Ne znam šta nosi File, koje poruke i koje prijedloge. U svakom slučaju, ja se nadam da će razgovarati sa relevantnim sudionicima u zemlji, sa institucijama i sa liderima, bar tako je najavljeno. Vjerujem da će nakon ovog susreta i dolaska i Catherine Ashton, odnosno nadam se da će društvo krenuti nekim drugim putem u odnosu na put kojim je krenulo ovih proteklih dana. Ovi protesti u najmanju ruku su veliko upozorenje vlastima na svim nivoima u Bosni i Hercegovini, koji su ključni, odnosno koji su osnovni problemi. Znači, očajna ekonomska situacija i uporno bježanje ključnih sudionika da raspravljaju ili da se posvete tom problemu. Smatrate li da li protesti imaju političku pozadinu? Druga stvar, inicijativa je SDA u vezi sa smjenom državnog ministra sigurnosti. Pa znate, uvijek na nezadovoljstvu običnog čovjeka nakače se i drugi problemi, nikada to ne može ići pravolinijski, manipuliše se sa opravdanim nezadovoljstvom, i to je jedna opasnost u društvu kakvo je Bosna i Hercegovina, znači više nacionalno društvo, vrlo složeno društvo, i u tom smislu zaista je neophodno da se umjesto rješavanja na ulici problemi rješavaju u institucijama. Sasvim je realno da u okviru ovih opravdanih zahtjeva čujemo i neke druge. Ta matica, ta rijeka uvijek može da se usmjeri u pogrešnom pravcu. Ja sam uvjeren da ima dovoljno mudrosti da ne odemo u pogrešnom pravcu, nego da na bazi ključnih poruka ovih nekoliko mjeseci iskoristimo, znači, u tom cilju. Da li ovo društvo ima snage, mislim na ukupno društvo u svakom dijelu Bosne i Hercegovine, da li ima snage da sačeka redovne izbore ili će to rezultirati nekim drugim dogovorima, vidjet ćemo, iako je, mislim, komplikovano donošenje bilo koje odluke oko izbora prije 1. oktobra. Znajući
sa kim imam posla, ko će o tome odlučivati, ja nisam u tom smislu preveliki optimista, ali vjerujem da će Brisel, odnosno File i Ashton u tom smislu imati nešto aktivniju ulogu i da ćemo možda već tokom sedmice imati neke jasnije prijedloge. Ovo je drugi dio pitanja sa smjerom ministra. Pa dobro, to je Srpska demokratska stranka, kada ta inicijativa dođe u zvaničnu proceduru, iznijeće svoj stav. Svoj stav nije do sada formulisala. U ostalom, ova inicijativa tiče se onih koji danas odlučuju u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine. Znači, to je pitanje za Lagundžiju, odnosno SDP, Čovića i Dodika. Oni su kreirali aktuelnu, rekao bi, strukturu vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Oni vjerovatno treba da je razriješe. Mi nismo dio te većine, opozicija smo, ali ćemo imati svoj jasan stav. Gospodin Radončić je, znači, imao jedno slično iskustvo sa svojim partnerima prije nekih 2-3 mjeseca. On u tom smislu je rekao da je izabrao manje zlo Milorada Dodika i vjerovatno će sa njim to pitanje da riješi u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. To zaista prepustamo njima. Mi ćemo i dalje zauzeti svoj principijelan stav. Očito, ako kada nema ništa na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, aktuelne su smjene u izbornoj godini, evo već treći ili četvrti put, i vjerovatno da nas ni to neće mimoići. Situacija sa boračkom populacijom RS-u? Pa, boračka populacija u Republici Srpskoj je nestranačka, nezavisna, samostalna organizacija koja ima, rekao bi, svoj značajan uticaj na društvo u Republici Srpskoj. Oni ta svoja pitanja, pretpostavljam, kada u pitanju njihova unutrašnja struktura i rješavanje personalnih pitanja ko će da ih vodi, rješavaće u okviru boračke organizacije. U tom smislu Srpska demokratska stranka se neće miješati, ali želimo im sve najbolje, želimo da im artikulišu svoje mišljenje, da svoje probleme iznesu pred one koji te probleme treba da rješavaju. Boračka organizacija ne treba da bude, rekao bi, alat, instrument, poluga bilo koje vlasti u Republici Srpskoj, znači niti portparol bilo koje političke organizacije. Oni svoje zahtjeve treba da iznesu što jače, što snažnije, da ne izmišljaju bilo kakve zelene beretke ili, rekao bi, neku zaviru koja stoji pred Republikom Srpskom. Njihova uloga u društvu se zna i ja mislim da će oni izići, rekao bih, na pravi put. U tom smislu puna podrška i od strane Srpske demokratske stranke. Evo, gospodine Šarović, ako može, jedno pitanje vezano za dolazak gospodina Filove, gospođe Ashton, dakle, 3 godine je utrošeno samo na Sejdić Vinci odluku, ništa, nikakvih rezultata nije bilo. Umeđu vremenu smo kažnjeni brojnim IPA fondovima, vi to najbolje znate kao bivši ministar. Da li bi bilo bolje da oni donesu novac ili odluku o tome da ipak deblokiraju ta sredstva, ili da ovdje i dalje na neki način dodatno doljeva i bulje na vatru? Pa rekao bi da za posljednji neuspjeh i pregovora po pitanju Sejdić-Finci, potpuno jasno, za mene osnovni krivac je HDZ koji nije prihvatio kompromisni prijedlog, koji su prihvatile sve druge stranke, čak uključujući i drugu hrvatsku stranku. Ja sam lično bio na tim pregovorima i znam kako je tekao taj tok. Trebalo je samo malo volje i da riješimo ovo suštinski ključno pitanje, ali mislim da je u pozadini nešto sasvim drugo i naprosto ja čak mislim da čak nije bilo želje da se jedan solidan, dobar kompromis implementira i da dođemo do ovog rješenja. Mislim da neće niko iz Brisela donijeti novac, niti nam staviti na raspolaganje 40-50 miliona eura koliko smo izgubili samo u 2013. godini, dok ih ne obavijestimo da smo postigli dogovor o presudi Sejdić-Finci. Ako ovo društvo ili ovi političari ili lideri nisu spremni da riješe jedno pitanje koje se zove Sejdić-Finci, kako smo onda spremni za neke veće poduhvate? Za mene to pitanje uopšte nije složeno, nije ni veliko pitanje, ali je
činjenica da se preko ovog pitanja želi da riješe i neka druga pitanja koja nisu uopšte, rekao bih, u presudi na bilo koji način tretirani. Znači, nemojmo da sanjamo o nekim novcima koji će da nam da Brisel. Ja mislim da lideri u Bosni i Hercegovini čekaju mjesece dok dođe File, ništa u međuvremenu ne rade, ne sastaju se prije toga na bilo koji način, nego se sastaju taj dan kada dolaze funkcioneri iz Brisela i tada se samo raspravlja o presudi Sejdić-Finci. Znači, ja mislim da je ovo pitanje isključivo u nadležnosti onih koji vode Bosnu i Hercegovinu. Na bilo koji način se to ne može, rekao bih, usmjeriti prema Briselu i zahtijevati da daju novac. Jer samo kratko evo da preciziramo, ako sam dobro shvatila, ne očekujete da intencija ovih razgovora sutra, prekosutra i naredne sedmice bude Sejdić-Finci, nego aktualna politička situacija? Pa, bar je to tako u najavi, zaista. Ja nemam bilo koje druge informacije koje bi upućivala na nešto drugo. Znači, potpuno jasno, znači, Srpska demokratska stranka je bilo protiv bilo kakve internacionalizacije pitanja Bosne i Hercegovine, protiv bilo kojeg međunarodnog uplitanja koje je, rekao bi, otišlo dalje od aktuelne pozicije Brisela spram Bosne i Hercegovine. U tom smislu ne očekujem ništa više izuzev, rekao bih, dobre volje i dobrih usluga Brisela da ovu krizu prevaziđemo i aktualne probleme rješavamo odgovorno u okviru institucija Bosne i Hercegovine.